dragi gledalci, dobar dan. U četvrtak se nastavlja potpisivanje ugovora sa poljoprivrednicima. Raspisan javni poziv za sprovođenje javnih radova. Staromoravički Othon gradi još dve kuće za samostalno stanovanje. FKTSC sutra kao domaćin igra sa ekipom Javora. Stiže nam prava zima, već sutra moguć sneg. Pratite dnevnik za 27. novembar. U prvom potpisivanju ugovora sa poljoprivrednicima minulog četvrtka od ukupno podnetih 599 zahteva parafirano je 105 ugovora i to po 15 iz svake od 7 kreditnih linija. Dobitnici bespovratnih sredstava pohvalno su se izrazili o ovim merama jer, kako kažu, svaki dinar je važan. Ja sam konkurisao za sufinansiranje veterinarskih usluga, za praktično meru prikladnog, znači osemenjavanja, veštačko osemenjavanje, i treća mera je bila za poljoprivredni kredit, faktički za finansiranje kamate poljoprivrednog kredita, kroz tri mera znači. Da li je ovo prvi put da ste konkurisali na sredstva i u čemu vidite značaj ovakve pomoći opštine? Nije prvi put, i prošle godine svi smo za ove tri mere konkurisali, i pretprošle godine za jednu meru kada je bio samo ovaj poljoprivredni kredit. Pa nama, poljoprivrednicima, svakako da pomažu ova sredstva u nekom delu proizvodnje. Naravno, mi mnogo veće troškove imamo u odnosu na ono što dobijamo. Primjer radi, kada se radi o osemenjavanju, ne znam, trošimo na godišnjem nivou 150.000 dinara, dobit ćemo 30. Znači, ta je mera možda nekih 20% u odnosu na našu proizvodnju, ali to nam svakako znači. To će nam pomoći u proizvodnji. Isto tako i za mera koja se odnosi za kredit. Neće nam pokriti svu faktički kamatu, jedan deo morat ćemo i mi da isfinansiramo, ali svakako nam to pomaže. To je što se tiče kamate i osemenjavanja. Isto tako i za veterinarske usluge, znači naše su mere, naši troškovi veterinarske usluga prevazilaze 10 puta veću sumu u odnosu na sredstva koja dobijamo, ali ova nam pomoć ipak u nekom smislu i pomaže. Da podsjetimo, kojim se vidom uzgoja i proizvodnje bavite? Mi imamo isključivo krmače, znači radimo proizvodnju prasadi do 25 kg, radimo isključivo prasa za tov, znači za proizvođače koji tove svinje, mi za njih proizvodimo prasad, i to na godišnjem nivou smo trenutno negde na nekih 500 prasadi koji smo ove godine proizveli, a već sledeće godine planiramo da nekih 1000 do 1200 prasadi proizvedemo. Imate sigurno kupca, plasman? Sigurno kupca, da. Znači, to je okolina Bačke Topole, recimo Kljajićevo, Sombor. Jedan deo ide u Banat, znači ima tih većih tovljača koji žele sa jednog mesta, sa jedne farme da nabave taj materijal kako bi oni imali što manje problema u tovu. Ima nekoliko i lokalnih proizvođača u Topoli koji tove, i oni uzimaju tovne svinje od nas, znači tovnu prasad. Mi smo isključivo materijal uzimali sa naše školske ekonomije u Bačkoj Topoli, iz poljoprivredne škole. U pitanju je znači veliki jokšir, i tu veliki jokšir ukrštamo sa pjetranom i sa durokom, i na taj način pravimo ovaj materijal. Možemo reći da veliki jokšir sa školske ekonomije je jako dobar, veliki broj prasadi prase, i upravo s tim ukrštanjem sa durokom i pjetranom mi dobijamo kvalitetno prase za tov. I možemo reći da u 90% proizvodnje prasad idu za tov. Dešava se nekad, kao što je sad trenutno period dok ovo snimam u novembru mesecu, da je bukvalno cena prasad za klanje veća u odnosu cenu za tov, ali mi ipak gledamo da ta prasad ide u tov za naše kupce, znači da ih i u zimskom periodu sa ovim materijalom snabdevamo. Drugi krug potpisivanja ugovora o dodeli podsticajnih sredstava u poljoprivredi na osnovu zahteva koji su predati u oktobru održat će se u četvrtak 29. novembra u sali Skupštine opštine Bačka Topola sa početkom u 12 časova. Krajem aprila ili početkom maja treba da bude završena izgradnja dve nove kuće za samostalni život korisnika u ustanovi za lica sa smetnjama u razvoju Othonu u Staroj Moravici. Investicija se realizuje uz podršku Evropske unije. Cilj projekta je da se u tretmanu lica ometanih u mentalnom razvoju ona izmeštaju iz institucija sa velikim brojem osoba u manje domove. Na taj način pomaže se i njihova socijalizacija. Direktor ustanove Bela Majlat podsjeća da su prvi stambeni objekti ovog tipa otvoreni pre 3 godine i da su dosadašnja iskustva ohrabrujuća.
Predsjednik opštine Bačka Topola raspisao je javni poziv za organizovanje sprovođenja javnih radova do kraja godine. Javni radovi su mera aktivne politike zapošljavanja koja predviđa odobravanje sredstava za zapošljavanje nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Organizuju se u cilju zapošljavanja prvenstveno teže zapošljivih nezaposlenih i socijalno ugroženih lica u trajanju od 3 meseca. Mogu se organizovati u oblastima održavanja i obnavljanja javne infrastrukture i održavanja i zaštite životne sredine i prirode. Pravo učešća imaju javna preduzeća, ustanove i udruženja građana. Prijava se podnosi opštini Bačka Topola na pisarnici gde se mogu dobiti detaljne informacije ili poštom na propisanom obrascu. Poziv je otvoren do 8. decembra. Prošle godine su u Staroj Moravici po prvi put zasadili lipe za bebe koje su tada rođene sa namerom da to postane tradicija. Organizatori i roditelji su zajedno posadili mladice koje glase na imena beba, te su se obavezali da će brinuti o njima. Posađeno je ove godine ukupno 39 lipa. Predsjednik Saveta mesne zajednice Atila Šefer naglašava da ovaj plemeniti gest ima snagu stvaranja zajedništva i da veruje kako je glavni zadatak da se to i u buduće nastavi. Ideja potiče od udruženja ljubitelja cveća Iris. Predsjednik udruženja Kornelija David je istakla da akcija ima poruku da podsjeti na povezanost i poštovanje među stanovnicima Stare Moravice i na želju da mladi ljudi i roditelji ostanu da žive u selu. U Skupštinskoj sali opštine Mali Iđoš 21. novembra je održana edukacija roditelja o pravilnoj upotrebi dečijih zaštitnih autosedišta, a u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i opštine Mali Iđoš. Nakon edukacije podeljeno je 40 sedišta roditeljima prisutnim na obuci, a Agencija za bezbednost saobraćaja je posebno pohvalila rad lokalnog tela za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja, te je obećala toj opštini da će u narednih 10 dana na poklon od agencije dobiti još 20 dečijih zaštitnih autosedišta. Na edukaciji roditelja ispred opštine Mali Iđoš bili su prisutni predsjednik opštine Marko Lazić, kao i predsjednik lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja Zoran Vujinović, dok je ispred Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije bio prisutan Tomislav Petrović. Potrebno je istaći da je opština Mali Iđoš kao najugroženije kategorije lica na svojoj teritoriji prepoznala najstarije i najmlađe kao posebno ranjive učesnike u saobraćaju, te u skladu sa tim uzela učešće u ovoj akciji koja je pokrenuta na inicijativu Agencije za bezbednost saobraćaja. Osnovna škola Nikola Tesla u sredu 28. novembra organizuje prezentaciju škole i roditeljski sastanak za roditelje budućih prvaka. Sastanak u 17 časova počinje u svečanoj sali škole i, kako se iz ove obrazovne ustanove najavljuje, početak je u nizu planiranih aktivnosti koje će se organizovati za predškolce Bambija sa ciljem promocije škole. Ova obrazovna ustanova 30. novembra organizuje tribinu Vek pobednika kojom će obeležiti 100 godina od Velikog rata. Jedan od predavača biće kustos istoričar i zamenik direktora Muzeja Vojvodine Zoran Veljanović. Na tribini koja u 11.15 počinje u svečanoj sali škole prikazat će se i originalne fotografije iz Prvog svetskog rata. Predpremijera predstave Lutka i prvo izvođenje u Srbiji održat će se 3. decembra u Bačkotopolskoj pozorišnoj sali. U ovoj komediji muškarac kojeg je nakon 7-godišnje veze ostavila devojka počinje da živi sa ženom Lutkom, koja je najsavršeniji android proizveden u laboratoriji s namerom da usreći muškarca i ispunjava sve njegove želje. Kuda će ga sve njegove želje odvesti, daje se u predstavi Lutka, a komedija Lutka je inače najizvođeniji komad najprevođenijeg hrvatskog savremenog dramskog i romanopisca Mira Gavrana. Njegova dela su prevedena na preko 40 svetskih jezika i izvedeno preko 300 premijera njegovih komada širom sveta, koja je videlo
preko 3 miliona gledalaca. U predstavi igraju Nevena Ristić i Bojan Dimitrijević. Cena karte je 500 dinara, a rezervacije se mogu obaviti na broj telefona Doma kulture 713 515. Bačkotoplovski dom kulture organizuje za 9. decembar odlazak u Beogradsko pozorište na Terazijama na izvođenje mjuzikla Glavo luda, inspirisanog pesmama Zdravka Čolića. Polazak iz Bačke Topole je u 16 sati, a rezervacije i sve informacije mogu se dobiti, odnosno obaviti na broj telefona Doma kulture 713 515, odnosno 063 108 7713 i 066 913 86 12. Putni trošak i ulaznica koštaju 1750 dinara. U četvrtak 29. novembra u Bačkoj Topoli od 9 do 15 časova struje neće biti u okolini Varga, Salaša i restoranu Juliška. Istog dana od 11 do 13 časova struje neće biti u naseljima Bajša, Panonija, Srednji Salaš, Emušić i Duboka. U petak 30. novembra u vremenu od 9 do 14 sati bez struje će ostati stanovnici Pobede, Svetićeva Kavila i Bogaraša kod Gunaroša, i to zbog radova na elektromreži, obaveštavaju iz ovdašnjeg pogona elektrodistribucije. U odloženoj utakmici 18. kola Prve lige Srbije FK TSC sutra dočekuje fudbalski klub Javor. Uoči ovog meča održana je konferencija za štampu. Počeli smo u posljednje vreme odlično da igramo. Očekuje nas sada sutra već još jedna teška utakmica, još jedan derbi sa odličnom ekipom Javora i očekujem naravno još jednu pobedu. Ja sam tamo iz tog kraja. To znam, tu ekipu igraju čvrsto, agresivno, a znaju, dobra ekipa, znaju mnogo fudbala. Očekuje nas jedna jako teška utakmica, ali mislim da imamo kvaliteta, igramo kući i da ćemo naravno zabeležiti još jedan dobar rezultat u nizu. Zasluženo su na vrhu tabele, mislim da je ovo bila neki mali kiks što se izgubili od Bečeja. Mislim da dolaze kod nas da opravdamo trenutnu poziciju na kojoj se mi nalazimo i oni, i da ko pobedi prestigne jedno drugog i završimo ovaj prolični deo kako treba. Da podsjetimo, meč se igra od 13 časova. Karatisti kluba Bačka Topola u nedelju su učestvovali na međunarodnom karate turniru u Bašeidu. Najbolje rezultate ostvarili su Marko Vabroš i Antal Poljak, koji su osvojili druga mesta, dok su Čenge Bačo i Jelena Lajšić osvojile treću poziciju. Sljedeći nastup bačkotopolskih takmičara bit će u Temerinu. Takmičari TKD Bajša u sklopu tima iz Srbije u prejakoj konkurenciji 700 takmičara iz 15 zemalja na Bulgarija Openu ostvarili su sjajne rezultate. Teodora Provči je u borbama osvojila drugo mesto, u kategoriji forme treću poziciju. Fezeg Ferenc je u borbama bio drugi. Tim su sačinjavali i Teodora Ivanišević, Sara Fabijanović i Nađa Provči. Prema najavama prognostičara, sutra će biti hladnije sa snegom u većini predela. Očekuje se od 5 do 10 cm snega. Od četvrtka vrlo hladno sa slabim i umerenim jutarnjim mrazem i dnevnom temperaturom oko ili malo iznad 0 stepeni i uglavnom suvo. Samo je ponegde moguće provejavanje slabog snega. Pratili ste našu informativnu emisiju, hvala vam na pažnji i u ime dežurne ekipe vas pozivam da ostanete uz naš kanal. Prijetno!